Stanje na tabeli u jesenjem delu prvenstva Šabačkoj metaloplastici nije ulivalo nadu da će uspeti da se domognu zacrtanog cilja sa početka sezone. Međutim, dolaskom proleća procvetali su i šabački rukometaši koji su skorom od 8-1 pokazali da služuju visoku poziciju na tabeli. Poslednje kolo sa rodarom donijelo je i najviše neizvesnosti, na napetosti, ali i adrenalina kako na terenu, tako i na tribinama, jer je upravo ova pobjeda odvela plastičare u playoff. off Upornost dobar rad konačno se isplatio, a izabranike Vladana Jordovića sada čeka deset kvalitetnih i jakih utakmica u doigravanju. Playoff nikad izjednačeniji sa zaista zaista iskusnim ekipama, mnogo povratnika naših iz inostranstva i to će doneti jednu takmičarsku draž, jednu neizvesnost, ja verujem sigurno i dobar ukomet i bit će tu i visokog onog pritiska nekog sportskog i rezultatskog koji nosi playoff i uloge trofeje, izlazak u Seha ligu, izlazak u evropske kupove. Kapitan Plavih Miloš Mitrović ističe da se igra promijenila i dolaskom novih igrača u tim. Postavilo se da je, ajde da kažem, da su se ti igrači brže i bolje uklopili nego ovi koji su bili na leto pristigli, tako da u principu, eto, mi smo taj naš cilj ispunili, idemo sad u play rasterećeno, iz utakmice u utakmicu, svaka utakmica je neko novo dokazivanje, pogotovo za ove mlade igrače gde bi bila da kažem greota da 15. aprila završe sezonu faktički da nismo ušli u play-off. Metaloplastika već u nedelju ide na Megdan Dinamo iz Pančeva. Sudari će se kako ističu u taboru Šapčena, iskustvo i mladost. Mnogo povratnika iz inostranstva. Mi smo u januaru mesecu tokom priprema i susreli se ovde u Šapcu sa njima. Vidjeli ste, to su sve rukometna imena dugo na steni, predvođeni sa Urišom Elezovićem i Radanovićem. Uh, u rezultatskom smitu, znate, mi nemamo pritisak i to je, to je naša prednost. Mi idemo da se nadigravamo, naš jedini zadatak je da igramo blizu svog maksimuma. Metaloplastika je osvojila četvrto mesto i zajedno sa železničarom, partizanom, crvenom zvezdom, dinamom i vojvodinom ide u borbu za prvaka države. Rasterećeni bez pritiska radnopravno će konkurisati za naslu prvaka i plasman u Seha ligu.